Sremska privredna komora formirana je 15. jula 1875. godine u Sremskoj Mitrovici, gde je ove godine održana svečanost povodom 40 godina uspešnog rada. Predsednik Sremske privredne komore, Đorđe Božić, dočekao je kolege iz Republičke i Pokrajinske privredne komore i Privredne komore Republike Srpske i dao izjavu za RTV Stara Pazova. Do dana današnjeg ona je pokazala šta radi sa privrednicima, u kom obimu ona njima pomaže i na koji način sprovodi želje, odluke i sve što ide u tom smislu. Od 85. godine Sremska privredna komora praktično dodeljuje nagrade svim privrednicima za najbolje rezultate koji su ostvarili u prethodnoj godini. Istina, to se menja iz godine u godinu i prilagođava se trenutnom vremenu, zavisno od stanja privrede, od oblika, profila i tako dalje, ali suština je da praktično ceo Sremski region je praktično obuhvaćen tom našom analizom, ako tako mogu da kažem, i praćenjem rada i uspeha. U prisustvu kolega i brojnih gostiju na svečanosti u Sremsko-Mitrovačkom pozorištu uručene su nagrade pojedincima i kolektivima. Povodom jubileja Sremske privredne komore za uspešan rad i doprinos radu komore ove godine nagrađen je Boško Stanisavljević iz Nove Pazove. Posebno mu je drago što priznanje dolazi od kolega. Među privrednicima ima dosta dobrih pregaoca i časnih ljudi, pa ako vas neko izabere iz te sredine, onda ste naročito zadovoljni. To je jedno. Drugo, kada dobijate neko priznanje, onda je, bar što se mene tiče, najdraže ono koje dobijate u svojim sredinama, u svojim opštinama ili okruženju, kao što je naša regija Srem, zbog toga što su to ljudi koji vas neposredno poznaju, koji znaju šta ste radili, kakvi ste ljudi. Među kolektivima tradicionalnu godišnju nagradu Sremske privredne komore dobio je Žitopromet Mlimpek, DOO iz Stare Pazove.